Poštovani gledaoci, želimo vam dobro večer. Gledate Dnevnik vijesti dana. Otvaranje spomen parka legendarnom komandantu Zajmu Imamoviću ulici u Gorožu koja nosi njegovo ime prisustvovale brojne delegacije. U posjeti Bosanskog podrijskog kantonu Gorožde boravio ministar za pitanje boraca i invalida odbrano-oslobodilačkog rata Federacije Bosne i Hercegovine Nedžad Lokmić. Razgovarano o problematici boračke populacije ali i odnosu vlade federacije prema ovom kantonu. Potpisan 169.000 maraka vrijedan ugovor o rekonstrukciji sanacije aneksa mješovite srednje škole Enver Pozderović. Zasjedao kantonalni štab civilne zaštite, Bosansko-podinski kanton Gorožde bez većih požara u prethodna dva mjeseca, zahvaljujući između ostalog i preventivnim aktivnostima. Rukometni klub Radnički danas slavi 12 godina postojanja. 26. memorialni rukometni turnir Mirsad Hurić 30. i 31. augusta okupit će 4 ekipe. Sutra sunčano uz umjerenu oblačnost, uz jači razvoj oblačnosti mogući lokalni pljuskovi praćeni grmljavinom. Gledate Dnevnik. U Goraždu ulici koja nosi njegovo ime danas je zvanično otvoren spomen park u znak sjećanja na legendarnog komandanta Zajma Imamovića, jednog od najvećih heroja odbrane Bosne i Hercegovine. Ovom činu prisustvovale su brojne delegacije zvaničnika, bivših boraca, komadanata te građana. Spomen park otvoren je skoro tri decenije nakon što je komadant Zajm izgubio život 9. oktobra 1995. godine na Rogojskoj gredi u ofanzivnoj akciji Armije Republike Bosne i Hercegovine koja je za cilj imala deblokadu Gorožda. Ideja o gradnji spomenika legendarnom komandantu 1. jedinice brigade i 14. divizije 1. korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine postojala je godinama, čekala je na realizaciju čak i nakon što je postavljen kamen temeljac u oktobru 2018. godine. Čekanje se isplatilo sudeći prema reakcijama velikog broja Goraždana okupljenih oko Zajmovog lika i djela. Spomen park otvorili su članovi porodice Zajmova, supruga, sinovi i unuci. Skoro 29 godina poslije, grad Goražde uz podršku općine Trnovo izgradio ovo spomen obilježje u znak sjećanja na komandanta Zajma i njegove saborce. Na ovom spomen obilježu će se na dostojanstven način moći položiti cvijeće komandantu Zajmu i svim poginulim pripadnicima i jedincama kojima je komandovao. Ovaj spomen park pripada svim majkama i očevima čiji su sinovi i kćeri položili život za odbranu Bosne i Hercegovine i ovom spomen parku će moći proučiti fatihu svojoj djeci, svim poginulim braniocima i komandantu Zajmu. Gradonačelnik je istakao da će na ovom mjestu mladi Goraždani i drugi posjetioci kroz održavanje historijskih časova moći naučiti o hrabrosti, herojstvu i požrtvovanosti komandanta Zajma, svih pripadnika armije i Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Bosne i Hercegovine, ali i građana u tadašnjem okrugu Goražde u periodu 1992-1995. godina. Obraćajući se prisutnima, Zukan Heliz, ministar odbrane Bosne i Hercegovine, istakao da je Zajm, kada je bilo najteže, pokazao izuzetnu hrabrost i stao na čelo onih koji su se suočili sa višestruko jačim neprijateljem, te kazao da je blagodet ovog kraja i cijele Bosne i Hercegovine da je tokom agresije imala Zajma Imamovića, heroja odbrane herojskog Goražda i Bosne i Hercegovine. Zajm znači vođa. Može se reći da je već po rođenju bio predodređen za velike stvari i uspjehe. Iako to nije htio, bio je ređeni lider, ljudi su ga voljeli i pratili. Komadant Zajm je išao prvi, nije gurao vojsku, nego je tu vojsku predvodio. Zbog toga je imao posebno poštovanje i povjerenje svih ljudi. 9. oktobra 1995. godine u borbi za našu domovinu Bosnu i Hercegovinu, u borbi za našu slobodu, za opstojnost, za čast, dostojanstvo i ponos svoga naroda, Zajm je dao svoj život. Njegov lik i djelo nastavljaju živjeti između ostalog i kroz ovaj spomen park, kroz njegovog sina Ernesta i unuka Zajma, kroz njegove Goraždane, kroz njegovo Podrinje. Dragi prijatelji, naša je dužnost da čuvamo sjećanje na ljude koji su nam omogućili da danas u potpunoj slobodi živimo u vlastitoj nam državi. U tu svrhu smo se danas ovdje okupili. Od presudne važnosti je sjećanje pretvoriti u pamćenje, kako bi nove generacije
rođene poslije rata, znale šta se desilo, te kako bismo osigurali da se nikad i nikome više ovo ne ponovi. Podsjetio je da je obnova državnosti i suvereniteta Bosne i Hercegovine plaćena krvlju i životima hiljada šehida i poginulih boraca. Helez je dodao i da se Bosna i Hercegovina nastavlja razvijati kao moderna, prosperitetna država članica Evropske unije i NATO-a. Zajem Imamović je za vrijeme rata u Bosni i Hercegovini bio borac i komandant 14. divizije 1. korpusa armije Republike Bosne i Hercegovine. Jedan je od najzaslužnijih za odbranu Goražda u presudnoj bitci koja se odigrala u rejonu Preljuče i dijela Fočanskog sela Zebine šume. Nedugo poslije toga u maju osnovao je prvu drinsku udarnu brigadu na čijem je čelu bio do 1. aprila 1993. godine. Nakon reorganizacije armije Republike Bosne i Hercegovine i formiranja 14. divizije postao je njen komandant. Poginuo je 9. oktobra 1995. godine na Treskavičkom visu Čelina iznad Prijevoja Rogoj, svega nekoliko dana prije uspostave mira u Bosni i Hercegovini. Goraždani ga pamte po herojstvu, hrabrosti i poštenju, te kao jednog od organizatora operacije kodnog naziva Krug, izvedene od 15. avgusta do 18. septembra 1992. godine, u kojoj je oslobođen grad Goražde i čitava teritorija ove općine, te značajni dijelovi općina Foča i Rogatica. Brojne delegacije danas su položile cvijeće, proučile fatihu i iskazale poštovanje ovom istinskom bosanskom ratniku. Otvaranje u spomen parka Zajmu Imamović između ostale prisustvuje federalni ministar za pitanje boraca i invalida odbrambeno-oslobodilačkog rata Nedžad Lokmić sa saradnicima. Prethodno je održao sastanak sa premijerom Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde Edinom Čulovom i ministrom za boračka pitanja Avdom Mirvićem. Razgovarano je o problematici boračke populacije, ali i odnosu vlade federacije prema Bosansko-Podrinjskom kantonu. Ministarstvo za boračka pitanja Bosansko-Podrinjskog kantona izdvaja gotovo polovicu budžeta za isplatu egzistencijalne naknade, dok primjerice kanton Sarajevo u te namjene izdvoji osminu budžeta, što im ne predstavlja problem. Upravo o tome da Federacija Bosne i Hercegovine preuzme dio obaveza kantona koji nemaju velike budžete, razgovarano je danas tokom posjete našem kantonu federalnog ministra Nedžada Lokmića. Konkretno, budžet Bosansko-Podrinjskog kantona je na nivou budžeta Ministarstva za boračka pitanja kantona Sarajevo. To nam dovoljno govori, a da imaju oko 35 puta viši budžet, a da nemaju 35 puta veću obavezu prema svojoj boračkoj populaciji, nemaju toliko. Također 22 miliona tutlanski kanton, 21 milion zrničko-dobojski kanton, dok mi imamo 2 miliona 320 hiljada. To nam dovoljno govori da drugi kantoni od jedne petine do jedne dvanestine imaju budžet za egzistencijalnu naknadu, a nama to uzima gotovo 50%. Nije isto biti ministar u kantonu Goražde ili ministar u kantonu Sarajevo ili mom zeničko-dobojskom kantonu. Neravnopravnost, nejednakost u iznosima budžeta i kantona i pojedinih ministarstava je nažalost očita. Ja sam prije 10 godina bio ministar u vladi zeničko-dobojskog kantona i dobro razumijem problematiku s kojom se susreću kantonalni ministri. Izvjesno je da bi Bosansko-Podrinjski kanton mogao dobiti financijsku podršku i kada je u pitanju gradnja ratnog muzeja. Nakon što sam došao na poziciju ministra, to je stvar koju već ponavljam non stop, na svaku priliku koristim da to ponovim, da smo mi heroj grad bez heroja, heroj grad bez heroine i heroj grad bez muzeja. Tako da u tom pravcu sa svim relevantnim faktorima i sa svim nivoima vlasti sam razgovarao da konačno u ovom mandatu riješimo taj problem u smislu rješenja problema muzeja i da Goraždu vratimo taj sjaj onako kako bi trebalo. Ipak su drugi prozvali heroj grad Goražde, nismo ga prozvali mi Goraždani. Svi veliki projekti poput izgradnje tunela Hranjen te vodosnabdjevanja grada Goražda sa tog lokaliteta su stopirani ili ne teku planiranom dinamikom, naglašeno je na sastanku. Kao što znamo da je Bosansko-Podrinjski kanton, kako je Bosansko-Podrinjski kanton, tako su i općine u njegovom sazivu i grad Goražde, ovisni od grantova nižim nivoima vlasti. Zaboli me kao čovjeka činjenica da dobar projekat, dobra ideja odjednom bude stopirana, odjednom bude iz neobjašnjivih razloga zaustavljena i onda se ljudi pitaju pa šta to čekamo, ko će odlučivati o našoj sudbini. Naravno da ćemo mi iz kantona Goražde zajedno sa vladom pokušati sve zajedno učiniti, a naravno obratiti se i bude li potrebe, a izgleda će se morati i strancima i OHR-u i raznim ambasadama da se projekti koji su na dohvat ruke, bogatstvo
u vodi koja se otkrila u tunelu Hranjen je nešto što je po meni vrijednije od izvorišta nafte za koje će se sutra voditi ratovi. Federalno ministarstvo za boračka pitanja nastojeće podržati više projekata sa područja naše kantona, poručeno je na kraju sastanka. U zgrade vlade kantona danas je potpisan ugovor o rekonstrukciji i sanaciji mješovite srednje škole Enver Pozderović. Vrijednost ugovora je 169.000 maraka, izvođač je građevinsko preduzeće Drina iz Gorašta. U rekonstrukciju i sanaciju aneksa mješovite srednje škole Enver Pozderović bit će uloženo blizu 170.000 maraka bez PDV-a, naglašeno je danas tokom potpisivanja ugovora. 80.000 maraka odobrio je Fond za zaštitu okoliša putem javnog poziva na koji je za ove namjene apliciralo Ministarstvo urbanizma Bosansko-Podrijskog kantona Goražde. Ovdje ćemo imati tri izvora finansiranja u ovoj budžetskoj godini. Znači, jedna su sredstva od Fonda za zaštitu okoliša, dio sredstava će biti obezbijeđen sa podračuna za zaštitu okoliša Bosansko-Podrijskog kantona Goražde i dok će jedan manji dio biti obezbijeđen u istekućeg budžeta za ovu godinu. Posle današnjeg potpisivanja mi ćemo da izaberemo nadzorni organ koji će u sljedećim danima da uvede izvođača u posao, tako da mi očekujemo za nekih 45 dana od današnjeg dana da će taj projekat biti završen. Po okončanju radova objekat mješovite srednje škole Enver Pozderović će u cijelosti zadovoljavati energetske i zdravstvene standarde. Kompletna ustanova će biti riješena što se tiče utopljavanja, vanjskog utopljavanja, znači ovdje se radi i o zaštitu zdravlja djece, prvenstveno kao i uposlenika same škole. Ja nisam ranije imao informaciju, tek smo je dobili nekad krajem prošle godine i odmah smo uradili energetski pregled, to jeste audit gdje smo konstatovali azbestni krov na tom aneksu. Vi dobro znate da je to kancerogeni materijal, da se izbacio, odavno već izbacio iz upotrebe i to je četverovodni krov, to jeste četiri zasebna manja krova gdje ćemo mi cijelo krovište ove godine da promijenimo, da stavimo neke i modernije i bolje materijale koji će doprinijeti uslovima škole. Također ovdje radimo i na poboljšanju grijanja same škole. Nikada do sad nije moglo sa centralne kotlarnice da grijanje uspostavimo na samom aneksu. Audit je predvidio ugradnju nove pumpe i novih termostatskih ventila koji će doprinijeti, znači, da grijanje postignemo u aneksu. Što ovo govorim? Govorim zato što možemo da uštedimo na samom prijevozu, jer možemo sve đake da stavimo aktiviranjem aneksa, možemo da stavimo u jednu, to jeste prvu smjenu. Očekuje se da će radovi početi naredne sedmice, osigurano i nesmetano odvijanje nastave. Stanje po pitanju požara na području Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde je zadovoljavajuće i nije bilo većih intervencija koje je požar buktao na samo oko 50 km od Goražda na području Tjentišta. Zaključeno je ovo na današnjoj sjednici kantonalnog štaba civilne zaštite. Naglašeno je ipak da je dodatan oprez potreban i u naredna dva mjeseca, jer nas prema prognozama meteorologa čeka još izrazito toplih dana. Bosansko-Podrinjski kanton bio je pošteđen većih požara ovog ljeta, što je stvar sreće, ali i preventivnog djelovanja, mišljenja je Mithat Hadžiomerović, direktor kantonalnog štaba civilne zaštite. Mi smo, znači, sve preduzeli što je treba, znači, službe na terenu i mislim, ono što smo malo prije pričali prilikom pripreme, da smo imali sreće i da sreće treba zaslužiti. Znači, službe su odradile svoj posao, mislim da je dobra stvar uradila kantonalna uprava za šumarstvo, gdje su postavili kamere glede toga da se vidi u slučaju nastanka požara i prvih nekih znaka, a isto tako mislim da i neki neodgovorni pojedinci koji su u ogromnoj većini slučajeva, znači, bili odgovorni za nastanak požara, da nisu više sigurni, da neće biti skriveni od ruke zakona, tako da mislim da je to ono što se kaže, više tih dijelova uticalo na stanje koje jest. Naravno, mi nećemo da se uljuljkamo i da zaspijemo na lovorikama i dalje radimo permanentno,
Što se tiče nas, znači civilna zaštita ima još neke sada planove glede proširenja i službi i u ovom dijelu znači animiranje i još možda nekih struktura gradskih, da tako kažem, stanovništva, sve u cilju znači stvaranja što sigurnije okruženja. Prognoze kažu kako nas očekuje izrazito topao mjesec septembar, pa dodatni oprez nije na odmet. Mijenjanje flore i faune u odnosu na na klimatske promjene, znači evo definitivno imamo insekti kao neki, hajde tako kaže, najprostiji organizmi, su prvi detektovani da je došlo do nekih promjena, da pojavljaju vrsta koje do sada nisu bile. Najvjerojatnije će to ići u ostalim segmentima, a naše je da vidimo šta ćemo i kako ćemo, pogotovo ovaj segment požara gdje imamo u planu osnaživanje službi, pogotovo oni službi koji bi trebali da tako kažem da daju suport profesionalnoj vatrogasnoj jedinici, koju ovom prilikom još jednom odajem dužno poštovanje i priznanje za nesebičan trud. Znači, mimo toga što ljudi rade za platu, znači u većini slučajeva radi poslove za koje nisu adekvatno plaćeni i nagrađeni, ali takvo je situacija u društvu, znači naš dio vezano za to da i maksimalno pomognemo, maksimalno olakšamo posao, mi ćemo tu biti. Na sjednici kantonalnog štaba Zavod za javno zdravstvo Bosansko-podrinskog kantona upozorio je na mogućnost zaraznog oboljenja sa kojim se do sada nismo susretali. Najvjerojatnije ćemo imati jedan izazov u narednom vremenskom periodu od godine pojava nekih, da tako kažem, zaraznih oboljenja sa kojima do sada nismo imali ovaj slučaj. Nismo imali dodira, to je da u Hrvatskoj i Crnoj Gori imamo prijavljene slučajeve groznice zapadnog Nila. Znači, pokušat ćemo sve da uradimo na prevenciji. Već su ostvareni kontakti, znači za ispitivanje, zna se da su komarci vektori prijenosa, da vidimo da li je taj komarac, ta vrsta prisutna na našem terenu i normalno pripremiti službi i sve ostalo, sve što možemo uraditi, kaže, na prevenciji da se to ne desi. Zbog ljeta koje je zbog klimatskih promjena znatno produženo, stići će dodatne količine seruma protiv ujeda zmija koje će biti proslijeđene i općinama Foča i Pale u Federaciji, naglašeno je danas. Helikopter oružanih snaga Bosne i Hercegovine srušio se danas oko 11 sati na području Jablaničkog jezera. U trenutku pada u helikopteru su bila 4 člana posade, od kojih jedan povrijeđen i nije u životnoj opasnosti. Helikopter se srušio tokom probe presutrašnju veliku vježbu koju oružane snage Bosne i Hercegovine provode svake godine u vezi sa spašavanjem na vodi. Helikopter oružanih snaga Bosne i Hercegovine iz sastava brigade zračnih snaga i protuzračne odbrane danas u 11 sati pao u Jablaničko jezero, saopćeno iz Ministarstva odbrane Bosne i Hercegovine. Ministar odbrane Zukan Helez istekao da su jedinice oružanih snaga imale probu pred vježbu. Imali su sva potrebna odobrenja za vježbu sa civilnom zaštitom Konjic, koja se tiče spašavanja na vodi. U tom niskom letu jednom skivom su zakačili žicu, vjerovatno u daleko vode je palo jezero. Helikopter je potonuo, voda je na tom području dubine između 6 i 10 metara i kao Helez. Dodao je da je posada 4 člana stabilno, nema većih povreda. Pregledani su hitnoj pomoći, samo je pilot malo ugruvan. Nije ništa ozbiljno, procjene su da na helikopteru nema veće štete, ali je potonuo, naglasio je Helez. O izboru direktora Federalne uprave policije i premijer vlade Federacije Bosne i Hercegovine Ermin Nišić je kazao da je u Bosni i Hercegovini sve političko pitanje. Idealno bi bilo da imamo zakon. Da budemo jasni, direktor FUP-a ne može biti Bošnjak jer je aktualni ministar Bošnjak. Sada nas optužuju kako ćemo HDZ-u da damo tu poziciju. A kada sam predlagao da ministar ne bude Bošnjak, svi su se digli protiv mene. Uvijek se može naći način za politikanstva, primjer za to izbor sudije Ustavnog suda, kazao je. Odgovarajući na pitanje o imenovanju direktora Porezne uprave, Nišić je kazao da je bio pismeni teze da kandidat SDP-a Muhamed Hasanović nije prošao. Zorana Galića, zamjenika direktora Državne agencije za istrage i zaštitu Vijeće ministara Bosne i Hercegovine, treba razriješiti na njegov lični zahtjev koji je podnio stavio Darka Čuluma, direktora SIPE. Čovjek neće da bude zamjenik direktora, ima svoje razloge, sada se neko raspravlja o tome. On nije opravdao bolovanje, mogu ga i po tom osnovu razriješiti. Dakle, mogu ga razriješiti po jednom ili drugom osnovu, ali o ličnom zahtjevu za razrješenje se ne raspravlja, ali to je već politika, rekao Čulum. Na upit je li mu status nedefiniran, Čulum je rekao da se Galiću ništa ne plaća, da tu njihova nadležnost prestaje, da je formalno pravno i dalje zamjenik direktora SIPE. Nova sjednica Vijeća ministara Bosne i Hercegovine zakazana je za sutra. Na dnevnom redu nema tačke koja se odnosi na Galića, ali nije isključeno da naknadno bude uvrštena ili da ministri raspravljaju o tome.
Komisija za vanjsku trgovinu i carine predstavničkog doma parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine na 10. sjednici nije usvojila izvještaj o radu Vijeća ministara Bosne i Hercegovine za 2023. godinu u dijelu nadležnosti Komisije za vanjsku trgovinu i carine predstavničkog doma i to za nekoliko institucija. Radi se o Ministarstvu vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine, Uredu za veterinarstvo Bosne i Hercegovine, Upravi Bosne i Hercegovine za zaštitu zdravlja bilja, Uredu za harmonizaciju i koordinaciju sistema plaćanja u poljoprivredi, ishrani i ruralnom razvoju, te Agenciji za sigurnost hrane Bosne i Hercegovine saopćene sektora za odnose sa javnošću parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Prije 12 godina sa radom je počeo mlađi goržanski rukometni klub Radnički. Od tada do danas klub je iznjedrio nekoliko reprezentativaca, a jedan od najzvučijih transfera je onaj Amera Šahinovića u tim višestrukog prvaka države rukometni klub Izviđač iz Ljuškog. Sa rukometnih terena u 1. maju, kada je održan prvi trening te 2012. godine, krenula je jedna lijepa rukometna priča. Rukometni klub Radnički danas je stabilan prvoligaš Federacije Bosne i Hercegovine, čija je rukometna filozofija stvaranje mladih rukometaša, koji će u budućnosti s ponosom nositi ime grada na Drini, gdje god se nalazili. Rukometni klub Radnički je krenuo sa ovoga rukometnog igrališta, sa turbulentnim periodima, međutim, mi smo zadovoljni sa onim što smo učinili i uradili u toku ovih 12 godina. Sportski prijatelji su prepoznali ovu našu lijepu priču, a i vlasti, lokalne i kantonalne, gdje su, znači, dali nam podršku, a napomenuo bi ovu najveću u sportskoj opremi podršku nam je pružila porodica Drljević Huseina. U tom periodu sam bio još uvijek aktivan igrač, međutim dao sam se na raspolaganje kako stručnom štabu, trenerima u klubu, tako i igračima da sa svojim savjetima, sa svojim iskustvom pomognem njima da se oni što prije uklope u novi sistem rada, jako, jako uspješni, interesantni 12 godina, jako mlad sam se, da tako kažem, odlučio da uplovim u trenerske vode, bilo mi je jako zanimljivo, odmah sam se odlučio i da se školujem u tom principu, da završim školu za trenera, uživao sam učeći i radeći kako u klubu sa starijim trenerima, tako i da kroz cijelo vrijeme sam se edukovao i kupio znanje koje sam prenosio na igrače u našoj školi rukometa. Jedan od najvećih uspjeha Radničkog od osnivanja je osvajanje državnog prvenstva za juniore 2017. godine, na što je uprava ponosna. S tim uspjehom Radnički je danas prepoznatljiv kako u Bosni i Hercegovini, tako i šire. To su rezultati naših igrača koji odu u bilo koji klub, da li na probu, da li neki angažman, da li zbog školovanja pa nastave negdje drugo da treniraju. Uvijek dobijemo pohvale od trenera da su ti igrači tehnički i taktički jako obučeni. Imamo igrača koji igraju u reprezentaciji, Adnana Isakovića i Amera Šahinovića, evo, koji je napravio super transfer. Nećemo se na tome zaustaviti, imamo mi još mnogo toga zakazati kako u svijetu rukometa u našoj državi, tako i u Europi. Imamo velike snove, imamo velike ciljeve i sigurno da će iz godine u godinu Radnički biti što kvalitetniji i što bolji. U povodu 12. rođendana rukometnog kluba Radnički nakon današnjeg treninga uprava kluba će za igrački kadar upriličiti malu svečanost, a s obzirom da Radnički, kako nam je rečeno, do svoje 15. godišnjice planira zakoračiti u Premijer ligu, samo ćemo reći sretno i da se u što skorijem periodu radujemo tom uspjehu. A krajem sedmice ljubitelje rukometa očekuje pravi sportski događaj. 30. i 31. augusta u gradskoj dvorani koja nosi njegovo ime održat će se 26. memorijalni rukometni turnir Mirsad Hurić. Pored domaćina na turniru će nastupiti ekipe Zrinski Mostar, Konju Živinice i Vrbas. Turnir će početi utakmicom Zrinski Konjuh u petak u 18 sati. Dvije pobjede i jedan poraz u pripremnim utakmicama muškog rukometnog kluba Goražde rezultat je dobrih priprema pred početak sezone. Memorijalni turnir Mirsad Hurić i naredne dvije provjere dodatno će pomoći treneru Goraždana Aleksandru Radosavljeviću u kristalizaciji tima pred početak nove sezone Premijer lige Bosne i Hercegovine. Ove utakmice sigurno i naredna koja je
15 dana pre početka ove lige bi trebalo da daju neke odgovore na pitanja koja smo postavili ispred sebe i zadatke, tako da je to nešto što i sigurno će tim imati određene zadatke za ovaj turnir. Nadam se da će uspešno sprovesti i realizovati, kao što je bilo i protiv Pelistara, Loznice i Leutara. Od Goraždana će oni koji dođu u dvoranu kako na turnir, tako i na utakmice premijer lige moći vidjeti drugačiji rukomet od onoga koji je bio prethodnih godina, najavljuje Radosavljević. I nadam se da ćemo taj intenzitet utakmica što ste mogli vidjeti protiv Leotara da dižemo, tako da jednostavno i da dobiju priliku igrači koji će stvarno biti nosioci. Tako da mi imamo u okviru tima imamo mlade momke koje sam dao šansu pri kraju utakmice, naprimjer protiv Leotara, isto tako protiv Loznice. Muški rukometni klub Goražde prvu utakmicu na 26. memorijalnom turniru Mirsad Hurić igra u petak od 20 sati, a uprava kluba pozvala je sve ljubitelje rukometa da u što većem broju dođu i proprate turnir, te budu vjetar u leđa našim rukometašima u ostvarenju zacrtanih ciljeva. Pred kraj dnevnih obavijesti iz Goražanske elektrodistribucije. Zbog planiranih radova na zameni dotrajalih drvenih stubova na 20 kilovoltnom dalekovodu za trafostanicu Kreča, sutra će doći do prekida isporuke električne energije za kupce na transformatorskom području Kreča u vremenu od 9 do 13 sati. Toliko o dnevniku, hvala vam na povjerenju i doviđenja. Danas je u Bosni i Hercegovini preovladavalo sunčano uz malu do umjerenu oblačnost, a lokalno uz jači razvoj oblačnosti ponegdje su zabilježeni pljuskovi praćeni grmljavinom. Temperatura zraka u Goraždu je iznosila 32 stepena Celzijusa. Sutra će u Bosni i Hercegovini preovladavati sunčano uz umjerenu oblačnost, ali nije stabilno vrijeme. Uz jači razvoj oblačnosti će biti lokalnih pljuskova praćenih grmljavinom, koji su najizgledniji u centralnim, istočnim i sjeveroistočnim područjima Bosne i istoku i jugoistoku Hercegovine. Vjetar slab do umjerene jačine sjevernog i sjeveroistočnog smjera. Najniža jutarnja temperatura zraka većinom između 14 i 19 stepeni, na jugu zemlje do 24. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između 29 i 35 stepeni Celzijusa.